Ajde ukratko da kažem, znači mi smo u restrukturiranju cestovnog sektora koje smo prije par godina obavili, uspješno odustali od monetizacije prodaje autocesti. To naglašavam. Kad govorimo u kontekstu zabrane dolaska ljudi na plažu, onda moramo reći da je SDP-ova vlada 2015. godine usvojila na vladi zakon o pomorskom dobru koji je došao u Hrvatski sabor i koji nije nikada usvojen. Onda je po tom zakonu se poticalo ograđivanje plaža. Tada je SDP-ova vlada htjela je prodati autoceste, monetizirati. Onda smo imali to odustali, rekli smo nećemo prodavati autoceste, idemo ih restrukturirati i uspješno smo to odradili, oni su danas samo održive i u sklopu toga je jedna od mjera uvođenje novog sustava naplate cestarine. Mi smo trebali to puno prije odradirati, međutim došla je korona 2020. i financijska moć i financijsko prihodi HAC-a su pali, mi smo rekli od u tom trenutku ne možemo to isfinancirati. Onda se dogodila korona, naravno došao je nacionalni program oporavka i mi smo kao jedan od udarnih projekata u nacionalnom programu oporavka je i novi sustav naplate cestarine koji je cirka nekih, moram to sad preračunati, 70 milijuna eura i za to ćemo dobiti 100% bespovratnih sredstava. To uključuje naplatu cestarine na onome što pokriva Hrvatske autoceste, ali i koncesionari. Mi ne možemo njih tu izuzeti. Autocestu Zagreb-Macelj i Bina isto. Znači, ne smijemo dozvoliti da nam dovedemo novi sustav naplate na dionicama Hrvatskih autocesta, da nam ovo ostane nepokriveno. Tako da, u tom smislu je išlo se u javno savjetovanje, natječaj je sada pred raspisivanjem. Ta cijela procedura, naravno, javno naravno mora proći. Tu ja ne mogu utjecati na žalbe, da li će ih biti, vjerojatno da, odluka, ali cilj nam je do sezone 2024. Cilj je s početkom 2024. to implementirati. Međutim, očekujem žalbe, očekujem neke stvari na koje ne možete utjecati. Cilj nam je do sezone 2024. implementirati taj novi sustav, beskontaktni sustav naplate, znači free flow, više nema rampi, koji bi bio takav da bi ubrzao. Povećao bi sigurnost na autocestama i naravno ne bi više bilo ovih gužva.